Ministar unutrašnjih poslova Republike Srpske Dragan Lukač istakao je da je na području Srpske u prvih šest mjeseci ove godine evidentirano 4986 migranata koji su ilegalno prešli granicu, a što je više za oko 70% u odnosu na isti period prošle godine. Dodao je da većina njih ne posjeduje ličnu dokumentaciju, te da je vrlo teško utvrditi njihov identitet. I dalje ostaje ono što je stav vlasti u Republike Srpskoj, da nema kampova, nema prihvatnih centara. Mi migrante evidentiramo, stavljamo pod kontrolu da ne bi učinili krivična djela na teritoriji Republike Srpske i ne sprječavamo ih dalje u njihovom kretanju. I kao što znate, policija Republike Srpske prema migrantima nije primjenjivala nikakve represivne mjere. Lukač naglašava da se među ilegalnim migrantima na području Srpske nalaze i lica koja su bila pripadnici terorističkih organizacija u zemljama u kojima su se vodile borbe ili u kojima se one vode i da se samo može pretpostavljati koje su njihove namjere ulaska u Evropu. Znamo da i u onom velikom migrantskom talasu da su došli određeni broj ljudi koje već nakon nekoliko mjeseci izveo terorističke akte na tlu Evrope sa velikim brojem žrtava. Ne možemo da budemo naivni da razmišljamo sada da i takvih i sada nema u ovim migracijama koje trenutno idu preko naše teritorije. Neki od njih imaju i ratne rane na svom tijelu, što znači da su bili u borbenim dejstvima, ali u svojim izjavama to ne potvrđuju. Svi ljudi koji se kreću prema Evropi svakako da nemaju terorističke namjere, mnogi od njih su takozvani ekonomski migranti. Na pitanje da li ima pomaka u saradnji sa Evropolom, Lukač odgovara da MUP Srpske na tome radi već 4 godine, te da sporazum koji je potpisan i ratifikovan od strane predsjedništva i parlamenta BiH niko ni na koji način ne može mijenjati niti ima pravo da to radi. Veoma bitan sporazum za kompletnu Bosnu i Hercegovinu, bitan za policiju da ne ostanemo jedina policijska struktura u Evropi koja neće imati saradnju sa Europolom, a trenutno je to tako. Sigurno ćemo naprijediti sve naše kapacitete saradnje sa Europolom i međunarodnim akcijama koje inače imamo. Danas u istočnom Sarajevu bio je prisutan i novi direktor SIPE, bivši direktor policije Srpske Darko Ćulum, kome se ministar Lukač zahvalio na dosadašnjem radu u MUP-u i izrazio nadu da će MUP Srpske sada imati bolju saradnju sa SIPOM.